oko milion građana živi u naših 46 nerazvijenih opština i što je vrlo važno, u toj četvrtoj grupi i po zadnjoj, na prošloj sednici vlade je utvrđeno tačno ovih 46 imena, međutim, utvrđena je još jedna peta grupa. Od tih 46 imamo još unutar njih 23 je svrstano u devastirana područja, još jednu stepencu niže. Znači, ostaje nam da zajedno radimo i da tražimo svakako podršku, veću podršku Vlade Republike Srbije na ovom našem poslu. Imamo neka sredstva. Ja lično mislim da je to malo. Ja ću svako tražiti da se izvrši izmjena, da se malo popravi budžet za naše nerazvijene opštine. Međutim, postoji druga mogućnost. Ukoliko drugi ministri budu u svom budžetu planirali sredstva za održivi razvoj, investiranje u naše nerazvijene opštine, i to je za nas dobro, ne mora sve ide preko našeg budžeta. Mi smo već započeli sa Ministarstvom pravde i državne uprave, jedan zajednički projekat koji ćemo početi ovih dana da realizujemo, a to je projekat uvođenja elektronske uprave u svih 46 nerazvijenih opština. Ako neka opština ima, to je dobro, ali idemo, hoćemo da u svim nerazvijenim opštinama funkcioniše elektronska uprava, da imamo digitalne matične knjige, rodni list, venčani list, umrlih, potvrdu o državljanstvu i da se mnoge stvari mogu dobijati mnogo brže, mnogo lakše, ne samo pasoš i lična karta, nego i mnoge dozvole i tako dalje, mnoga dokumenta.